Bosanski kulturni centar i u ovoj godini nastavlja sa svojim aktivnostima koji su prema riječima direktora BKC-a Edisa Bajića bile veoma uspješne. I u ovoj godini planirani su brojni kulturni događaji na kojima će zvanično od ovog mjeseca partner biti i turistička agencija Golden Tours. Početak naše saradnje jeste prije svega koncert gospodina Gorana Karana u Tuzli, ali isto tako i ugovor o poslovnoj saradnji za cijelu godinu. Mi smo dogovorili na takav način. Bosanski kulturni centar će nastaviti svim svojim aktivnostima i nama je zaista zadovoljstvo što možemo reći da je već veliki broj zahtjeva došao da u ovoj godini realiziramo puno aktivnosti, puno koncerata. Iz turističke agencije Golden Tours kažu da ovom saradnjom žele dati svoj doprinos kulturi i događajima iz kulture u Tuzli i Tuzlanskom kantonu. Mi u Golden Toursu podržavamo sve kulturne događaje. Mi se bavimo isključivo turizmom i želimo da na taj način damo jedan naš jači doprinos i samom razvoju ovdje našeg grada i samom razvoju cijelog kantona sa nekim našim idejama, sa idejama koje možemo provjeriti zajednički. BKC i Golden Toursa, ima ih jako puno. Ovaj sastanak bio je i povod za najavu koncerta Gorana Karana koji će se u BKC u Tuzla održati 7. marta. Također najavljen je jedan zajednički projekat BKC i Golden Toursa koji bi se ove godine po prvi put trebao održati u BKC-u, a koji bi prije svega bio namijenjen dijaspori. Želimo da im priuštimo barem nekoliko dana nekog kvalitetnog programa, odnosno da kare manifestacije gdje ćemo sa BKC-om organizovati, znači ovdje najvjerovatnije neke dane dijaspore, dane kulture. Osim ovih projekata planirani su i drugi događaji, a onaj koji će prema naznakama obilježiti 2018. godinu je opera Hasanaginica koja će u 6. mjesecu gostovati u Bosanskom kulturnom centru Tuzla.